Objavljen je pravilnik o podsticajima u stočarstvu za kvalitetna priplodna grla po kojem se povećavaju davanja iz državne kase za stočarsku proizvodnju. Podsticaji za kvalitetne priplodne mlečne krave iznose 30.000 dinara po grlu, za kvalitetne priplodne ovce i ovnove, koze i jarčeve 7.000 dinara po grlu, dok za kvalitetne priplodne krmače i nerastove iznosi 18.000 dinara po grlu. Podsticaji iz roditeljske kokoške teškog tipa mogu se dobiti u iznosu od 60 dinara po grlu, za roditeljske kokoške lakog tipa u iznosu od 100 dinara po grlu, za roditeljske čurke u iznosu od 300 dinara po grlu. Za kvalitetne priplodne matice ribe šarana podsticaji iznose 500 dinara po grlu, a za kvalitetne priplodne matice ribe pastrnke u iznosu od 300 dinara po grlu. Pravo na podsticaj u stočarstvu za kvalitetna priplodna grla ostvaruje pravno lice preduzetnik i fizičko lice nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva koji u registru poljoprivrednih gazdinstava izvršilo obnovu registracije za tekuću godinu za najviše 300 kvalitetnih priplodnih mlečnih krava, najmanje 30 kvalitetnih priplodnih ovaca ili ovnova, a za područje sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi za najmanje 10 kvalitetnih priplodnih ovaca ili ovnova, najmanje 10 kvalitetnih priplodnih koza ili jarčeva, a za područje sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi za najmanje 5 kvalitetnih priplodnih koza ili jarčeva ili najmanje 10 kvalitetnih priplodnih krmača ili nerastova. Za broj kvalitetnih priplodnih grla ne utiče međusobna polna pripadnost grla. Pravo na podsticaj u stočarstvu za kvalitetne priplodne tovne krave ili bikove, roditeljske kokoške teškog tipa, roditeljske kokoške lakog tipa, roditeljske ćurke, kvalitetne priplodne matice ribe šarane i kvalitetne priplodne matice ribe pastrnke ostvaruje se bez obzira na broj kvalitetnih priplodnih grla. Oni koji su ostvarili pravo na podsticaj u stočarstvu za kvalitetne priplodne tovne krave ne mogu da ostvaruju pravo na podsticaje za premiju za mleko proizvedeno od grla za koje je ostvarilo podsticaje za krave dojilje u skladu sa ovim pravilnikom. Kvalitetne priplodne tovne krave obuhvataju i krave dojilje starosti preko 24 mjeseca koje pripadaju tovnim grlima čiste rase i to Hereford, Charolais, Limousin, Aberdeen Angus, Charton, Belgijsko plavo, Kianina, Romagnola, Blond Activen i Salersi ili melezima navedenih tovnih rasa koje pripadaju stadu namijenjenom za uzgoj teladi za proizvodnju mesa. Zahtjev se podnosi posebno za kvalitetno priplodno grlo koje je prvi put uključeno u proizvodnju u periodu od 1. aprila do 31. decembra prethodne kalendarske godine ili u proizvodnji na poljoprivrednom gazdinstvu u periodu od 1. januara do 31. marta tekuće kalendarske godine. Izuzetno u 2023. godini zahtjev se posebno podnosi za grlo koje je prvi put uključeno u proizvodnju u periodu od 1. augusta do 31. decembra 2022. godine ili u proizvodnji na poljoprivrednom gazdinstvu u periodu od 1. januara do 31. marta tekuće godine. Postupak za ostvarivanje prava na podsticaje pokreće se podnošenjem zahtjeva za ostvarenje prava na podsticaje u skladu sa javnim pozivom koji raspisuje Ministarstvo poljoprivrede, odnosno Uprava za agrarna plaćanja. Zahtjev se podnosi preko platforme e-agrar.